I ove godine judo klub Spartak uspešno je organizovao međunarodni turnir pod nazivom Dan grada Subotice, u okviru kojeg je održano i drugo kolo regionalne Eurolige. Novogodišnjem turniru koji se odvijao u ovdašnjoj hali sportova učestvovalo je 266 takmičara iz 38 klubova iz Srbije, Mađarske, Hrvatske, Rumunije i Bosne i Hercegovine. 2012. judo klub Spartak je bio inicijator za osnivanje Eurolige, regionalne Eurolige sa judo klubom iz Osijeka, iz Segedina, iz Arada, znači iz Hrvatske, Mađarske, Rumunije i judo klub Spartak iz Srbije. Takmičenje se odvija kroz 4 turnira godišnje u sedištu judo kluba svakog. Judo klub Spartak kao domaćin sa svojim sekcijama Bajmuk i Čantavir sa 42 takmičara bio je najmasovniji klub na ovom nadmetanju, a ovdašnji judisti osvojili su ukupno 14 medalja. Sljedeće kolo Eurolige održat će se u Osijeku 28. oktobra, a predstavnik je judo kluba Spartak pre toga očekuje turnir u Bečeju, zatim u Beogradu i Beočinu. Ovo je 6. turnir, a 5 godina, pošto kroz sam turnir u sva ova 4 grada i kroz ove godine oko 6.000 do 7.000 takmičara je prošlo. I jako smo zadovoljni sa saradnjom, nikakvih problema nema. I jedan, to je prilika da se upoznaju i sa takmičarima iz drugih država,